Bismillahirrahmanirrahim. Naš plemeniti poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas je podučio da je rad i privređivanje svojim vlastitim rukama i vlastitim potencijalima izuzetno važan u našoj vjeri i našoj svakodnevnici. On je poručio da je najbolja zarada ona zarada koja dolazi kao produkt čovjekovog vlastitog zalaganja i vlastitog rada i svaka halal i dobra kupoprodaja. Jedne prilike pokraj poslanika sallallahu alejhi ve sellem je prošao jedan ashab na čijem tijelu i rukama su se vidjeli tragovi teškog fizičkog rada. Neko od prisutnih ashaba je prokomentarisao i kazao da je Bog do ovo na Božijem putu stečeno. Međutim, poslanik alejhi salatu vesselam je odmah odgovorio i rekao: ukoliko ovaj čovjek radi da bi obezbijedio sve što treba svojoj maloj djeci, on je na Božijem putu. Ukoliko radi da bi obezbijedio svojim starijim roditeljima sve što im treba, on je na Božijem putu. Ukoliko radi da bi sebi obezbijedio što treba i da bi bio čestit i pošten, on je na Božijem putu. To nam govori da je rad u našoj vjeri zaista ibadet. Bez obzira da li se radilo o poljoprivredi, da li se radilo o stočarstvu, da li se radilo o nekim zanatima ili nekom drugom poslu, bez obzira kojeg mi radimo u našoj svakodnevnici, rad je ibadet. I mnogim ovim stvarima, stočarstvom, poljoprivredom, raznim zanatima su se bavili i sami poslanici kao najbolji ljudi koji su hodali po ovoj zemlji. Rad jeste ibadet, rad je izuzetno važan. Međutim, ne smijemo pasti u zamku i grijeh u kojeg su, nažalost, mnogi pali, a to je da rad i privređivanje zamijenu sa obaveznim svakodnevnim farzovima. To je jedna zamka iz koje je lako izaći, jer čovjek treba da planira svoj život i da mu farzovi budu na prvom mjestu, a rad i sve ono što dolazi uz rad poslije toga. Isto kao što nam toplina srca i toplina našega tijela ne može zamijeniti toplu i višeslojnu odjeću u hladnim zimskim danima, isto tako rad koji jeste ibadet ne može zamijeniti farzove kao najvažnije ibadete i kao osnove naše vjere. Tako nas je podučio naš miljenik, naš uzor poslanik, neka je salavat i selam na njega. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed.